Poštovani gospodine od Agrokomerca, je ostalo ovoliko. Ovaj ex-jugoslovenski prehrambeni gigant i u fizičkom smislu skoro pa da više ne postoji. U Agrokomercu već 35-6 godina i još kao mladić sam radio na montaži ovih objekata. Agrokomerc trenutno ništa ne proizvodi, finansiramo se iz zakupnina, dobivamo polovinu od neto plaće. Ima nas negdje oko 80 radnika. Gotovo jedini upotrebljivi dio Agrokomerca je njegova prehrambena industrija. Ona čini između 5 i 10% ovog preduzeća i upravo je ona bila dio sudske prodaje. Njom se trebao namiriti dug od oko 1 000 000 eura prema povjeriocima. Procijenjena vrijednost firme bila je oko 11 miliona eura, a najveći ponuđač bila je firma Ein Natural sa ponudom od oko 6 miliona. Mediji su uveliko licitirali time da bi ovaj pogon mogao dobiti novog vlasnika i početi poslovati. To se neće desiti jer je 5 dana pred kupnju vlasniku firme Ein Natural Nihadu Imamoviću priječano smrću. Poziv je bio anoniman, pitali su je li to firma Ej, Natural, tražili su mene, kad su ovi rekli da sam ja na putu, onda su zamolili da mi prenesu tu poruku. Jer su na neki način zaprijetili meni i mojoj familiji, ako se to realizuje, da nam prijeti smrt. Istraga bi trebala pokazati o čijoj i kakvoj se prijetnji radi. Međutim, i prije ovog događaja Nihad Imamović je bio skeptičan, jer su reakcije i lokalne zajednice i sindikata bile negativne. Naša ponuda je bila najveća i nije niko dao veću ponudu. Dalje, što ja kažem, mi moramo raditi s tim ljudima i dobro bi bilo da je bila ta pozitivna reakcija, međutim iz tog saopćenja sindikata vidi se da je to vrlo negativna reakcija. U sindikatu tvrde da nemaju ništa protiv novog ponuđača. Njihovi razlozi otpora su zbog sudske prodaje. Sindikat je decidan da je protiv takvog načina privatizacije Agrokomerca iz prostog principa, jer tim načinom onaj gubi se status, onaj, znači radnik nije svoj radno-pravni odnos u firmi, jer onaj prodajom na taj način onaj kupac i budući vlasnik nema nikakve obaveze prema radnicima. Od nekadašnjih 12.000 zaposlenih, Agrokomerc danas zapošljava malo više od 200 ljudi. Za ukupnu privatizaciju trebalo bi mnogo više novca. Procijenjena vrijednost cijele kompanije bez imovine van Bosne i Hercegovine je oko 200 miliona eura. Ukupni dugovi Agrokomerca po osnovu kredita, poreza i potraživanja radnika su veći od 50 miliona. Sinan Šarić, Al Jazeera, Velika Kladuša.